Za ovogodišnji sajam privrede u Paraćinu, koji pod pokroviteljstvom opštine organizuje turistička organizacija u saradnji sa opštim udruženjem privrednika i preduzetnika, izlagači su se interesovali i prije nego što su dobili poziv i šemu štandova za izložbeni prostor od oko 1700 kvadrata. U toku su finalne pripreme za 18. međunarodni sajam privrede koji će se desiti ove godine od 3. do 5. novembra u hali sportova 7. juli ovde kod nas u Paraćinu. Promo period za prodaju štandova je istekao 21. oktobra i sa velikim zadovoljstvom mogu da kažem da su svi štandovi prodati, obe hale, takođe prostor ispred hale sportova, svi štandovi su prodati. Veliko interesovanje bilo kod preduzetnika i firmi koje nisu iz Paraćina, već iz Ćuprije, Jagodine, Zaječara, Kruševca i drugih okolnih gradova. Imaćemo izlagače iz Vojvodine, očekujemo i goste iz privrednih komora kako iz Srbije, tako i iz Republike Srpske. Svoje proizvode i usluge posetiocima ovogodišnjeg sajma predstavit će oko 100 izlagača. Što se posetioca tiče, ulaz na sajam je besplatan. Prošle nedelje uz izdanje biltena građani su mogli da dobiju ulaznice i flajere za sajam. Međutim, same ulaznice mogu se dobiti i na ulasku tokom trajanja samog sajma i pomenuo bih još jedan put da je ulaz besplatan, a ulaznice su značajne iz razloga zato što su one u isto vreme i kupon za nagradnu igru. Nagradna igra uključuje laptop, TV i tablet. Nagrade su obezbeđene i za najuspešnije izlagače u nekoliko kategorija. Otvaranje sajma je 3. novembra u 11 časova, tako da će tog dana, pored samog otvaranja, posetioci imati prilike da vide i kulturno-umetnički program. 5. novembra, kada se sajam završava, za izlagače i posetioci je pripremljen kulturno-umetnički program. Tog dana će ispred hale sportova biti organizovano i tradicionalno pečenje vola na ražnju. Sudeći po interesovanju učesnika i najavama brojnih kvalitetnih sadržaja, može se očekivati da 18. međunarodni sajam privrede u Paraćinu nadmaši prethodne, ispunjavajući jedan od osnovnih ciljeva, podstice i razvoj domaće privrede kroz razmenu iskustava, uspostavljanje poslovnih kontakata i saradnje sa privrednicima iz regiona.